Sneg na ulicama i trgovima u gradu očistile su tokom jučerašnjeg dana ekipe javnog preduzeća Komunalac. Situacija u gradu je pod kontrolom, kaže koordinator gradskog štaba za vanredne situacije Sreten Savov. Putni pravci ka selima se čiste i nije bilo prijava iz mesnih zajednica da su neka staroplaninska sela ugrožena. U gradu je situacija još potpuno pod kontrolom još od prvog dana, dakle od juče, a što se tiče sela, uglavnom sva sela su i važni putni pravci su završeni. Trenutno se radi prema Toplom dolu i Zaskovcima, prema Basari. Oreovica je završena tokom prepodneva. Prisjan, Kamik, radit će se po Krevenik i Koprivštica danas popodne, eventualno sutra ujutru. Tako da su to eto neki pravci koje treba da se završe danas, eventualno najkasnije do sutra. Na predsjednicima mesnih zajednica njima smo uputili poruke da oni prvi budu ti koji će imati uvid u stanje, kako je stanovništvo i da oni pruže neku prvu podršku njima, a ako bude trebalo onda krećemo i mi. Naredne nedelje Radio Amateri u saradnji sa Gradskim štabom za vanredne situacije i Gradskom organizacijom Crvenog krsta organizovaće zimsku patrolu. Pakete sa osnovnim životnim namirnicama i higijenske pakete odneće ugroženim meštanima planinskih sela. Verovatno ćemo od ponedjeljka praviti neke zimske patrole da nekim ugroženim stanovnicima u Visoku, možda će to biti Bazovik, Orlja, Šugrin, gde Crveni krst nije bio skoro. Mi smo tražili spisak sela koje su obišli u ovom periodu tokom zime. Ova sela su do sada ostala nedovoljno snabdevena tom vrstom pomoći, tako da evo tražimo od predsjednika mesnih zajednica da mi dostave brojno stanje socijalno ugroženih, da vidimo od ponedjeljka da napravimo jednu patrolu u tom delu teritorije grada Pirota i snabdemo osnovnim namirnicama i higijenskim sredstvima domaćinstva koje jesu ugrožene. Savov dodaje da se preduzimaju sve preventivne mere od mogućih posljedica na svim putnim pravcima i sva javna preduzeća i organizacije spremne su da reaguju u slučaju većih padavina.